Župan Zlatko Komadina održao je redovitu tjednu konferenciju za novinare, osvrnuvši se na aktualnosti i aktivnosti županije u proteklom razdoblju. Zamjenik župana Marko Boras Mandić govorio je o provedbi edukativnih aktivnosti u okviru podprograma jačanja ljudskih potencijala na lokalnoj i područnoj razini za učinkovitu pripremu i korištenje fondova EU. Župan Zlatko Komadina odgovarao je na novinarska pitanja. Ja bih želio reći par riječi o zapravo jednoj, po meni jednoj najvažnijih točaka prošloga kolegija, a to je provedba aktivnosti županije Primorsko-goranske u programima jačanja ljudskih potencijala, a vezano za učinkovitiju pripremu i korištenje fondova EU. Naime, mi smo putem našeg regionalnog koordinatora, to je upravni odjel za regionalni razvoj, infrastrukturu i upravljanje projektima organizirali, a temeljem zapravo, rekao bih, i naše svijesti, ali i traženja gradova i općina i drugih čimbenika u županiji, čitav niz radionica koje su već u tijeku, neke su održane, još naredne će biti, 9 ciklusa predavanja na razne teme vezano za korištenje fondova Europske unije. Bit će 9 predavanja, od čega će naš upravni odjel odraditi 5, PINS iz Krada 3 i Ekonomski fakultet 1. Teme su priprema projekata prihvatljivih za financiranje iz fondova Europske unije, to će odraditi naši, javna nabava u kontekstu korištenja europskih fondova, vještine upravljanja projektom, programi Europske unije te informiranje i komunikacija s javnosti u kontekstu korištenja europskih fondova. PINS naš iz Krada, naši inkubator poduzetnički, će odraditi financijsko upravljanje i kontrola provedbe projekata financiranih iz EU fondova, državne potpore i EU fondovi te edukacija o EU fondovima za potrebe gospodarstva, a Ekonomski fakultet će odraditi temu izrada studija predizvedivosti, odnosno izvedivosti, analiza troškova i koristi. Taj ciklus će se odraditi ne samo u ovih 9 predavanja, nego će ih biti 27. Naime, predavanje će se odraditi na 3 lokacije da bi što više ljudi učestvovalo. Odradit će se na otocima, odradit će se u Gorskom Kotaru i odradit će se u priobalju. Tako da, ujedno evo javno pozivam i putem vas, ali objavit ćemo na ovim stranicama i dat ćemo i u sredstva javnog priopćavanja, da što veći broj zapravo subjekata se uključi u rad ovih radionica kako bi povećali, pa rekao bih i do sada, veliku iskoristivost što predpristupnih fondova, a što fondova, odnosno korištenja sredstava Europske unije kroz programe transnacionalne, transregionalne suradnje i regionalne suradnje. Naime, tu ne možemo biti nezadovoljni iz jednostavnog razloga što smo u provedbi do sada na bazi podataka Ministarstva regionalnog razvoja za 2012. godinu na drugom, odnosno trećem mjestu u transregionalnoj i u regionalnoj suradnji u Republici Hrvatskoj. Tako da, to je bez ovoga dijela, rekao bih, predpristupne priče koja se događa kroz fond za regionalni razvoj, odnosno energetsku učinkovitost i zaštitu okoliša, jer taj dio se ne pribraja po županijama, nego se vodi kroz fond. A vi dobro znate da naši najveći projekti idu kroz fond, to je projekt Marićina. Znači, ovdje govorimo o projektima koji su realizirani na županiji kao administrativnom području, nevezano od toga da li nositelj županija ili subjekt iz područja županije. Danas je u provedbi u ovom trenutku oko 50 projekata Europske unije, vrijednih negdje 30 milijuna eura, od čega je 2/3 ova zona gore za gospodarenje otpadom, ostali 10 milijuna eura su čiste darovnice, onaj grant koji ostaje na teritoriju Primorsko-goranske županije. Kažem, pola od toga su naša upravna tijela vode, a druga polovina, 25 negdje projekata, su drugi gospodarski i neki drugi subjekti kao sveučilište i tako dalje. Mislim da u tom dijelu, naravno, dobar dio toga ide dalje, što će reći u našoj razvojnoj strategiji da 2020. godinu i u katalogu projekata je još čitav niz projekata koji ćemo tek kandidirati za korištenje fondova Europske unije. Primjerice, jedan od najvećih koji će biti, koji je već dijelom u provedbi, negdje 80 milijuna eura, sanacija jame opasnog otpada Sovjak na općini Viškovo.
zahvaljujem za malo zamjenika župana osvrt na putovanje u Ameriku. Evo, zahvaljujem. Evo, lijep pozdrav svima. Onim medijima koji slave rođendan, čestitam rođendan. INA je organizirala tri posjeta Koking postrojenjima. Prvi je bio u Bilbao, drugi u Kanadi i treći je bio u Houstonu. Ja sam imao priliku pogledati ovo postrojenje u Houstonu i ja mogu samo prenijeti ono što sam vidio i moje impresije. Prvo i osnovno, mislim da treba reći da se u Primorsko-goranskoj županiji nova koksara neće raditi. Koksara, kako su naši stanovnici upoznati, ona koksara koja je bila u Bakru i ona tehnologija iz 60. godina, tako nešto niti ima u prostornom planu, niti bi iko iz županije dao zeleno svjetlo za da se ponovi tako nešto slično. Što se tiče koking postrojenja kojeg sam imao priliku vidjeti u Houstonu, mogu samo reći sljedeće. Tehnologija koja se koristi definitivno je čista i prema onome što se vidjelo prihvatljiva. Naime, u tom cjelodnevnom posjetu i boravljenju u rafineriji koja je bila u pogonu i u postrojenju koje je znači proizvodio, niti je bilo prašine, niti je bilo povišenih koncentracija štetnih tvari u zraku. Ono što isto tako treba napomenuti je da u neposrednom okruženju rafinerije su stambene četvrti. Dakle, na nekih 200-300 metara vi možete vidjeti kuće, možete vidjeti zelenilo. Isto tako, na nekih možda jednu milju je obalni pojas. Naravno da nama u županiji ne pada na pamet da budemo advokati INA-e. Mi sve što možemo reći je da na osnovu onoga što smo potpisali sa INA-om želimo da tako kažem, nek slobodno se izrazim, natjerati INA-u na modernizaciju rafinerije. Ako u tom procesu modernizacije onih 23%, znači kao nus proizvoda, ide se u proizvodnju koksa koji se kasnije plasira na tržište nekih trećih država. I ako u tom procesu ne dolazi do nikakvog oblika zagađenja, do nikakvog oblika kršenja propisa Republike Hrvatske, onda naravno je to nešto što nama može biti prihvatljivo. Isto tako nemamo zanemariti niti činjenicu da je nama interes sačuvanje svakog radnog mjesta, pa i onog radnog mjesta u rafineriji. Još jedna rečenica, koksara koju smo imali prilike, ko se sjeća, vidjeti u Primorsko-goranskoj županiji, to je bila koksara koja je proizvodila koks. I tamo je to bio glavni proizvod, to je bilo 75% proizvodnje je bilo usmjereno na koks. A tamo su nus proizvodi bili upravo oni štetni zbog čega nam je i ta koksara ostala u lošem sjećanju. Od one koksne prašine do sumpora, amonijaka i svega drugoga. Ovdje je upravo priča obrnuta. Ja vam mogu samo, imao sam priliku nešto i ukrasiti rafinerije, ako se ne smije tu iznašati. To izgleda ovako. Dakle, niti ima prašine, niti ima onog zagađenja kojeg smo imali prilike vidjeti u Bakru. Naravno, ponavljam još jednome, sve ono što je ekološki prihvatljivo, a sve i ono što naravno i svakom gospodarskom subjektu omogućava daljnji rad na prostoru Primorsko-goranske županije, za nas u Primorsko-goranskoj županiji mi možemo biti partneri. Onaj trenutak, ukoliko bi se prešlo granicu ekološkog prihvatljivog, sigurno da mi kao županija tako nešto prihvatiti nećemo. Evo, zahvaljujem. Evo, dodajem, stavimo oko tu. Ako ima pitanja? Sve lepo vidim. Mislim, javno su se buni po već političke stranke. Dobro, mogu samo jednu rečenicu. Koksara je tehnologija iz 60-ih bila. Dopustimo i vjerujemo da se u ovih 40-50 godina i tehnologija kudi kamo išla dalje. I isto tako, ponavljam,
Tamo je kameni ugljen bila sirovina, ovdje je sirovina nešto drugo. Ja neću ulaziti u objašnjenje tehnološkog procesa, vjerujem da ćemo u narednom periodu i od strane INE imati jedan javni dijalog gdje će se sve to objasniti. Ako mogu par riječi na tu temu. Gledajte, nas se napada kao županiju da ćemo instalirati Koksaru. Nema veze to sa županijom, to ima veze sa INOM. I ima veze s našim prostornim planom, utoliko je županija involvirana u taj dio priče. Naime, naš prostorni plan omogućava investiranje, pa i investiranje druge faze modernizacije rafinerije u smislu lokacije ukrcajne luke za Petrol Koks kao derivat prerade nafte. Znači, to nije koksara iz ugljena gdje se proizvodi koks, nego ostatak prerade nafte. Sadašnji ostatak prerade nafte u rafineriji je lož ulje. Lož ulje je izrazito loše kvalitete, prepuno sumpora, koje se nota bene spaljuje kao energent najčešće u termoelektrani Rijeka i koja zagađuje 50% emisija u okoliš koji možete vidjeti kada se upali ova termoelektrana, onaj žuti oblak. Na ovaj način žuti oblak nestaje. Ovdje su rizici eventualna prašina prilikom transporta kod transportnih traka i ukrcaja u brod. Međutim, upravo uvjet našeg prostornog plana je bilo hermetičko postrojenje zatvoreno od atmosferskih utjecaja i od vjetra i od kiše. Prema tome, to je onaj maksimum što smo mi mogli dati. S druge strane, mi smo na tragu napora Vlade Republike Hrvatske da zapravo ne dajemo alibi MOL-u na neinvestiranje u rafineriju. Da bi rafinerija opstala, bila moderna, ljudi radili, mora se dovršiti investicijski ciklus. Završetkom investicijskog ciklusa poboljšat će se i karakteristike zapravo okoliša unutar kruga i oko kruga rafinerije, a tehnologiju odobrava ili ne odobrava Ministarstvo zaštite okoliša prihvaćanjem ili neprihvaćanjem studije utjecaja na okoliš. Prema tome, mi smo odgovorno postupili kao županija da ne blokiramo razvoj INE i da INA prestane sa radom, što je također bio mogući scenarij.